Ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić, koji je potpisao protokol o prekograničnoj saradnji Crne Gore i Bosne i Hercegovine, a čije je usvajanje zaustavljeno prije 2 godine, za svoj potpis i dalje krivi bivši saziv predsjedništva BiH. Tada je usvajanje protokola zaustavljeno zbog jasnog stava Republike Srpske da je riječ o prenosu nadležnosti na nivo Bosne i Hercegovine. Idemo do Vladimira Bekića. Vladimire Mektić i danas tvrdi da nije ništa mogao da uradi sem da potpiše sporni dokument. Upravo tako. Iako mu je objašnjeno da je taj prijedlog zaustavljen jer treba na doradu, Mektić tvrdi da je on to potpisao jer kao ministar mora da ispoštuje sve odluke predsjedništva, a ne zato što je on to htio. Apsurdno je da je prethodni ministar obustavio tu odluku bez problema još prije 2 godine. Ali da je riječ o prenosu nadležnosti, jasno je upozorio MUP Republike Srpske i više detalja o tome u narednom prilogu. I šta sam ja sad trebao, da ne ispoštujem odluku predsjedništva? Šta sam ja mogao osim da potpišem? Brani se Mektić. Kaže da je predsjedništvo koje je potpisalo odluku trebalo da zna da li je prenesena nadležnost, a ne on. Iako mi je objašnjeno da je procedura obustavljena i da se trebalo naći novo rješenje, Mektić tvrdi da on kao ministar ne smije da se ogluši o naredbu predsjedništva. Ne može ministar povući protokol koji je predsjedništvo donijelo odluku i usvojilo, jer predsjedništvo vodi spoljnu politiku ovdje u Bosni i Hercegovini. Tako je rekao tadašnji član predsjedništva naroda. Pa znam, ali evo, pogledajte, je li moguće da ja derogiram odluku predsjedništva Bosni i Hercegovini? Šta je njihova naloga? Pa nemoguća misija. Predsjedništvo u kome sam bio i ja jeste donijelo odluku da se prihvati protokol, tada nije imalo jasan stav iz Republike Srpske. Nakon te odluke je došao stav iz Republike Srpske da je nemoguće takav protokol sprovesti i obustavljena je procedura. Isti taj protokol prethodni ministar je odbio da potpiše, jer iz Republike Srpske stigao zaključak da Direkcija za koordinaciju policijskih tijela BiH ne može biti nadležna za provođenje protokola već entitetske policije. Mektić dalje, međutim, navodi da nije prenesena nikakva nadležnost. Kad crnogorska policija hoće da dođe ovdje u Bosni, kome će se obratiti? Kojoj agenciji? Hoće li SIPI, hoće li MUP-u ovom, hoće li MUP-u onome, hoće li kantonalnu MUP-u i tako drago. I zato je određena jedna focal point tačka. A i dalje MUP u slučaju potrebe će Republike Srpske ići dole. Dakle, nije uzeta ni jedna nadležnost. Sporno je, međutim, što je pomenuta direkcija nadležna samo za policijska tijela BiH, ne i za entitetska, i što bi to direkciji dalo nadležnost nad policijom Republike Srpske. Međutim, to ne brine ni ostale predstavnike Srpske na BiH nivou. Mislite na ovaj dokument koji je usvojen u predsjedništvu u prethodnom sazivu? Nije usvojen, tada je osporen nakon reagovanja iz Republike Srpske. Da, pa ne znam, znači. To je isti dokument koji je sada ponovo potpisan, jer je tada sve vremena osporen u parlamentu, nije prošao. Nemam komentar, neki posao. Nikakav komentar. Ministar unutrašnjih poslova Srpske Dragan Lukač juče je ponovio da Srpska nije protiv protokola o prekograničnom nadzoru. U protokolu koji je potpisao ministar Mektić, ugovorna strana je Direkcija za koordinaciju policijskih tijela, koja nema operativna ovlaštenja. Mi tražimo da ugovorne strane u protokolu budu entitetska ministarstva unutrašnjih poslova. Sporni protokol još uvijek nije na snazi, a zato je potrebno da još jednom srpski predstavnici podignu ruke u Domu naroda.